Ovaj potez podrazumeva dodatnu investiciju u vrednosti od 125 miliona funti, odnosno oko 160 miliona dolara, na ranije pomenuti paket pomoći sastavljen od bespilotnih letelica vredan 200 miliona funti, koji je u januaru najavio britanski premijer Rishi Sunak, Ujedinjeno kraljevstvo će isporučiti Ukrajini dodatnih 10.000 dronova, saopštio je ministar odbrane Velike Britanije Grant Shapps tokom svoje posete Kijevu. Prenose RIA Novosti, ovaj potez podrazumeva dodatnu investiciju u vrednosti od 125 miliona funti, odnosno oko 160 miliona dolara, na ranije pomenuti paket pomoći sastavljen od bespilotnih letelica vredan 200 miliona funti, koji je u januaru najavio britanski premijer Rishi Sunak, pojačaću našu posvećenost na oružavanju Ukrajine najsavremenijim bespilotnim letelicama, koje će se isporučivati iz vodećih kompanija odbrambene industrije Velike Britanije minus direktno sa proizvodnog pogona do prve linije fronta. Rekao je ministar Shapps, prema pisanju Sky Newsa, ovaj britanski paket besposadnih platformi namenjen Ukrajini sastojaće se uglavnom od FPV dronova, kao i od hiljade udarnih, izviđačkih i pomorskih dronova, podsjećanja radi. Ruske snage u zoni svo su sredinom februara iznad Novoazovskog rejona oborile ukrajinski dron minus kamikazu, britanske proizvodnje, za kog se kasnije ispostavilo da je nastao modifikacijom letelice iz porodice Banshee minus jet, koji služe kao vazdušne mete i primarno se koriste za simulaciju različitih pretnji poput borbenih aviona, bespilotnih letelica i krstarećih raketa tokom testiranja raketa zemlja minus vazduh i vazduh minus vazduh, kao i protivavionskih topova postavljenih na kopnu ili brodovima. Pojava drona ove vrste na ukrajinskom frontu ukazuje da među vojskama NATO zemalja postoji ozbiljan nedostatak u domenu bespilotnih letelica, budući da je umjesto pravih kamikaza London poslao Kijevu letelice koje je neophodno modifikovati da bi se koristile za udare po protivničkim ciljevima.